4. april je jedan svečan događaj i pokazuje kontinuitet rada policije u posljednjih 26 godina, koja je imala i teških trenutaka, a sada u posljednje vrijeme normalno opremamo se, podmlađujemo se, generacije koje su pravile ovu policiju polako odlaze i dolaze novi mladi pripadnici policijskih snaga koji su obučeni i spremni svim izazovima koje nam upućuje sadašnje vrijeme. Vi znate iz naših izvještavanja mjesečnih i tromjesečnih da je stanje na terenu koji mi pokrivamo, teritorij policijske uprave Bijeljina, zadovoljavajuće, čak dobro. Nema teških krivičnih djela koje iznemiravaju javnost, saobraćaj i kriminalitet smo stavili pod kontrolu. Nova uniforme policijske, koje su sasvim dobre i kvalitetne, već su počele da dolaze, znači do kraja aprila na našim ulicama će biti nova policijska oprema koja je već je stigla u Banja Luku, istočno Sarajevo. Danas će u gradu Bijeljina od strane pripadnika jedinice za podršku policijske uprave Bijeljina biti izvedena taktičko-pokazna vježba gdje će pripadnici jedinice za podršku prikazati jedan samo mali dio segment onih vještina koje oni rade tokom izvršavanja svojih redovnih zadataka. Imaćete prilike da vidite, znači, rješavanje situacije i hapšenje opasnih kriminalaca, tako da ćete imati priliku vidjeti samo jedan taj mali dio onoga što pripadnici jedinice za podršku rade tokom izvršavanja svojih poslova i zadataka. Nakon te prve pokazne vježbe imat ćete priliku da vidite rad sa službenim psima, gdje će se građani imati priliku da vide rad i poslušnost službenih pasa.